Poštovani gledaoci, pratite informativnu emisiju Hronika opštine Varvarin. Ovo su događaji koji su obeležili nedelju za nama. Epidemiološka situacija u opštini Varvarin i dalje nepovoljna. Veliki broj novoinficiranih na dnevnom nivou. Kroz projekat Bitka za kulturu Varvarin dobio novu multimedijalnu salu i poetski teatar. Predstavnici Turske agencije za međunarodnu saradnju i koordinaciju TIKA posjetili sportski centar Temnić. Matična služba preseljena u prostorije uslužnog centra opštinske uprave. Školska slava Sveti Sava obeležena u školama u Temničkom kraju. U srednjoj školi Varvarin održana svečana akademija. Učenici srednje škole Varvarin ostvarili zapažene rezultate na takmičenju za najbolju inovativnu biznis ideju. Raspisani javni pozivi za 3 programa podrške mikro, malim i srednjim preduzećima. Raspisan drugi javni poziv za bespovratna sredstva u okviru projekta za konkurentnu poljoprivredu. Epidemija koronavirusa u Temničkom kraju ne jenjava, pa se tako i dalje na dnevnom nivou beleži veliki broj novoinficiranih, u proseku više od 20 lica. U proteklih 7 dana zabeleženo je 120 slučajeva oboljevanja od bolesti COVID-19, a u ovom trenutku u COVID bolnici u Parunovcu leči se 6 stanovnika iz opštine Varvarin. Imunizacija je i dalje u toku, a iz Doma zdravlja dr. Vlastimir Godić apeluju na sugrađane koji se još uvek nisu vakcinisali da se odazovu vakcinaciji. Kroz projekat Bitka za kulturu opštine Varvarin, podržanom od strane Ministarstva kulture i informisanja u Vladi Republike Srbije, renovirana je i opremljena nova multimedijalna sala na drugom spratu opštinske biblioteke Varvarin, kao i mini atelje u podrumu ove ustanove. Kroz projekat Bitka za kulturu završili smo renoviranje multimedijalne sale. Ovaj projekat finansira Ministarstvo kulture i informisanja. U sklopu ovog projekta, pored medijalne sale, završili smo i u podrumu zgrade Doma kulture salu koja će služiti kao mini atelje. U narednom periodu svi korisnici, počevši od Skupštine opštine, opštinskog veća i zainteresovani korisnici udruženja iz Varvarina, imaće konačno u našoj opštini jednu salu za održavanje svojih sastanaka, sednica i promocija. Što se tiče zgrade Doma kulture, u narednom periodu, pored sređene multimedijalne sale gde se danas nalazimo, sređenog mini ateljeja koje se nalazi u podrumu zgrade Doma kulture, ući ćemo u postupak rekonstrukcije kompletne zgrade Doma kulture. Predviđeni radovi izvodit će se čim počne naredna građevinska sezona u letnjem periodu, tada je predviđeno kompletno renoviranje zgrade Doma kulture, spoljašnje fasade i stolarije. Podsjetivši da je od 2009. godine, kada je i osnovana, TIKA do danas realizovala veliki broj projekata u različitim oblastima u Republici Srbiji, koordinator ove agencije u Beogradu, Mehmet Mete Ejnić, naglasio je da će se i u narednom periodu nastaviti sa realizacijom ovakvih projekata širom Srbije, a sve u cilju održavanja odnosa Srbije i Turske na najvišem nivou. Realizujemo projekte u raznim sektorima, u oblasti obrazovanja, zdravstva, infrastrukture, poljoprivrede, a ovdje smo u saradnji sa opštinom Varvarin realizovali projekat opremanja narodne kuhinje i ovaj projekat će biti od velike koristi socijalno ugroženim osobama u samoj opštini. Zahvaljujem se pre svega predsjednici opštine, zaposlenima u Narodnoj kuhinji i svima koji su dali svoj doprinos u realizaciji ovog projekta, koji je od velikog značaja za korisnike Narodne kuhinje. Nastavit ćemo i u narednom periodu sa realizacijom ovakvih projekata širom Srbije, a sve u cilju održavanja odnosa Srbije i Turske na najvišem nivou. Na vrednoj i veoma značajnoj donaciji predstavnicima TIKA uputila je zahvalnost direktorka sportskog centra Temnić Ana Vidojević, naglasivši da je kroz projekat ova ustanova dobila potpuno novu opremu za potrebe narodne kuhinje. Kuhinja je opremljena kompletno novim i savremenim uređajima i aparatima. U kuhinji se trenutno priprema 140 obroka za korisnike narodne kuhinje. Vrednost donacije je oko 21.000 eura. Ja bih se zahvalila u svoje ime i u ime radnika Sportskog centra Temnić na ovoj izuzetno vrednoj i važnoj donaciji Turskoj agenciji TIKA.
Ova donacija će pomoći u pružanju još kvalitetnije pripreme obroka, posebno u ovim vanrednim okolnostima zbog prisutnosti pandemije koronavirusa. Vrpcu su svečano presekli koordinator TIKE u Beogradu Mehmet Mete Ejnić, zamenik predsjednica opštine Varvarin Dejan Milanović i direktorka sportskog centra Temnić Ana Vidojević. Projekat su pripremili zajedničkim radom lokalna samouprava i Agencija za regionalni razvoj Rasinskog okruga. Da podsjetimo, ovo nije prva donacija Turske agencije za međunarodnu saradnju i koordinaciju ustanovama u opštini Varvarin, pa je tako u proteklom periodu kroz projekat u oblasti zdravstva donirana stomatološka stolica Domu zdravlja dr. Vlastimir Godić. Ministarstvo odbrane Republike Srbije, Regionalni centar Ministarstva odbrane, Centar Ministarstva odbrane Kruševac poziva sva muška lica, državljane Republike Srbije, rođene 2004. godine i starijih godišta, koji nisu uvedeni u vojnu evidenciju, da se jave Centru Ministarstva odbrane za lokalnu samoupravu Kruševac prema mestu prebivališta u sedištu Centra Ministarstva odbrane Kruševac, zgrada Policijske uprave Kruševac, u kancelarijama Ministarstva odbrane u Aleksandrovcu, Brusu, Varvarinu, Ćićevcu i Trsteniku. Uvođenje u vojnu evidenciju obavljaće se svakog radnog dana u vremenu od 9 do 15 časova. Regrut koji se uvodi u vojnu evidenciju treba da ponese ličnu kartu. Ukoliko je ne posjeduje, na uvid treba da ponese drugu javnu ispravu iz koje se može utvrditi identitet, a u inostranstvu putnu ispravu. Regruti koji borave u inostranstvu dužni su da se radi uvođenja u vojnu evidenciju jave nadležno diplomatskom konzularnom predstavništvu Republike Srbije. Matična služba opštinske uprave opštine Varvarin preseljena je iz objekta gdje je do sada funkcionisala i od sada će se nalaziti u zgradi uslužnog centra opštine Varvarin, ulica Marina Marinovića 34. Krajem prošle godine završeni su radovi na uspostavljanju jedinstvenog upravnog mesta, tako da će građani opštine Varvarin u buduće sve poslove završavati na jednom mestu, bez šetanja od šaltera do šaltera. Useljenje matične službe biće završeno za par dana, pa bi već od naredne radne nedelje ova služba krenula sa redovnim funkcionisanjem i radom sa strankama. Od početka drugog polugodišta nastava u srednjoj školi Varvarin se odvija po kombinovanom modelu. Pored redovnih aktivnosti pripremljena je i izložba posvećena Svetom Savi, a održana je i svečana akademija povodom Savindana. Od 24. januara nastava se ostvaruje po kombinovanom modelu u 14 odeljenja od ukupno 17. Časovi nam traju 45 minuta, a svim nastavnicima omogućeno je da koriste tehnička sredstva, tehničke mogućnosti škole kako bi online grupe učenika priključivali časovima u realnom vremenu. Stiglo je stručno-metodološko uputstvo sa određenim izmenama. Karantin se naime prekida nakon isteka 5 dana ukoliko se u tom periodu ne pojave simptomi i zaraza COVID-19. Novina je i da kod pojave slučajeva infekcije u pojedinim odeljenjima, treći model nastave skraćuje se sa 10 na 5 kalendarskih dana. Celokupan prostor škole dezinfikuje se, obavezna je dosledna upotreba maski i učenika i zaposlenih, dezinfekcija ruku obavlja se pri ulasku u školu, a instalacijom bojlera učenicima je omogućena bolja higijena ruku. Fizička distanca je obezbeđena već samom podelom učenika na odeljenja. I u toku je priprema Dana Svetog Save, koja je usklađena sa svim propisima. Prostor je uređen tako da se obezbedi potrebna fizička distanca i učesnika u programu i svih prisutnih. Ovogodišnji Savindan i Dan srednje škole Varvarin praznovan je u naizgled skromnim okvirima. Svečanu akademiju Brojanice Svetoga Save drugoga puta i nemamo. Pripremile su sekcija scenskih umjetnosti srednje škole i dramska družina osnovne škole Jovan Kursula u Varvarinu.
Program je započet intoniranjem himne Svetom Savi i pozdravnim govorom direktorke srednje škole Zorice Damjanović, u kome je istakla sabornost dveju škola u praznovanju imena i dela jednog od prvih srpskih učitelja. Besedu o Svetome Savi kazivao je sveštenik Varvarinske parohije Dragan Gligorijević. Prvi deo programa Drugoga puta i nemamo izveli su srednjoškolci Jana Krkić, Marta Mijatović, Lolita Matić, Magdalena Milić, Viktor Petrović, Lazar Mitrović i Dušan Jezdić, uz tehničku podršku Stefana Bogdanovića. Osnovci su bili zaduženi za drugi deo priredbe, Brojanice Svetoga Save, sa igrokazom o dijalogu Tri Morave, pesmom izvedenom na harmonici i recitalom. Svečanoj akademiji prisustvovali su predsjednica opštine Varvarin doktorka Violeta Lutovac-Đurđević i predsjednik skupštine opštine Varvarin Vojkan Pavić. A povodom Savindana u holu srednje škole Varvarin postavljena je izložba delo članova istorijsko-muzejske sekcije. Učenici srednje škole Varvarin učestvovali su na takmičenju za najbolju inovativnu ideju, gde je Marta Mijatović osvojila treću nagradu za ideju etno sela. Učenici čije su ideje se kvalifikovale za takmičenje, takođe su prisustvovale radionicama u Kragujevcu u periodu od 24. do 26. decembra. Samo takmičenje održano je 29. decembra u Startup centru biznis inkubatora. Na takmičenju su svoje preduzetničke ideje prezentovali učenici naše škole Julijana Milenković, Anastasija Pejčić, zatim Aleksandra Krstić i Valentina Stojanović, učenice 3. i 3. razreda obrazovnog profila ekonomski tehničar, zatim Iva Damjanović, učenica 3. razreda gimnazije smera prirodno-matematičkog i Marta Mijatović, učenica 4. razreda, tehničara za industrijsku i farmaceutsku tehnologiju. Ujedno, učenica Marta Mijatović osvojila je 3. nagradu na samom takmičenju svojom idejom etno sela Feja. Učenica ove obrazovne ustanove Marta Mijatović ističe da je ovo takmičenje za nju bilo jedno fenomenalno iskustvo. Imali smo dosta radionica koje su nam omogućile razvijanje naše poslovne ideje kojom smo se predstavljali na finalnom takmičenju. Ljudi koji su bili u žiriju nisu ocenjivali samo biznis ideju. Dakle, jedno od najvažnijih stavki bilo je to kako je to naše predstavljanje i samo prezentovanje naše biznis ideje. Kako je prezentovanje, također je bilo važna i prezentacija, kako smo mi odradili. Naravno, sve se zasnivalo na samostalnom radu i na našoj mašti i našoj inovativnosti. Profesorka Nataša Živadinović podsjeća da je nastava u srednjoj školi Varvarin orijentisana na pripremu i osposobljavanje učenika za uspešan život i rad u savremenim uslovima, u kojima su najvažnije vrednosti inovativnost i preduzetnička ideja. Kroz reformisani nastavni plan i program u okviru obrazovnog profila ekonomski tehničar, učenici se upoznaju sa savremenim poslovanjem i to formiranjem učeničkih virtuelnih preduzeća. Sve to doprinosi razvoju preduzetničke aktivnosti, a učenicima obezbeđuje neophodne veštine i znanja. U narednom periodu u našoj školi će u okviru preduzetničke sekcije biti organizovane određene aktivnosti kroz projekte i radionice za sve zainteresovane učenike svih obrazovnih profila naše škole. Regionalna privredna komora Kruševac predstavit će javni poziv Ministarstva privrede 1., 2., 3. i 4. februara u opštinama Ćićevac, Trstenik, Aleksandrovac i Brus, 8. februara u Kruševcu i 10. februara preduzetnicima opštine Varvarin. Kada su u pitanju programi za finansiranje početnika u poslovanju, u zavisnosti od toga u kojim se opštinama nalaze, iznos bespovratnih sredstava je od 30 do 40%, kaže Marija Vesković iz Regionalne privredne komore Kruševac.
koliko se nalazite znači, u opštini koja je prema razvrstavanju u lokalnoj jedinici koja je prema razvrstavanju u četvrtoj grupi razvijenosti, znači tu se dobija 40% bespovratnih sredstava. Za ovaj program za početnike u poslovanju je opredeljeno 150 miliona dinara. Minimalni iznos koji neko ko započinje posao može da uzme je 400.000 dinara, a neki maksimalni iznos je 6 miliona dinara. Zašto se mogu koristiti sredstva? Sredstva se mogu koristiti za kupovinu, znači opreme nove ili polovne. Kada je u pitanju polovna oprema, ona ne može biti starija od 5 godina, za tekuće održavanje, ali taj iznos je limitiran na 350.000 dinara i za operativne troškove, a taj iznos ne može biti veći od 10% od iznosa koji se potražuje. Za program Razvojni projekti opredeljeno je 350 miliona dinara, a mogu da učestvuju preduzetnici, mala srednja privredna društva i zadruge koje su registrovane u Agenciji za privredne registre. Procenat bespovratnih sredstava ovde je od 20 do 30%, u zavisnosti naravno da li se 30% je za opštine koje se nalaze u četvrtoj grupi razvijenosti. Takođe je jako bitno da napomenem da se deo, znači ovaj drugi deo znači sredstava, finansira iz kredita kod Fonda za razvoj. Mogu se koristiti za kupovinu, izgradnju, onda doradu, preradu tih nekih poslovnih objekata, zgrada, za kupovinu nove ili polovne opreme, onda se mogu koristiti za trajna obratna sredstva i za nabavku nekih softvera, računarske tehnologije, kao i za mašine i opremu koje, znači, pospešuju energetsku efikasnost i neke ekološke aspekte poslovanja. Znači, to je neki minimalni iznos koji mogu da potražuju preduzetnici je 75.000 dinara, a za privredna društva je 250.000 dinara. Maksimalni iznos je 12.500.000 dinara. Kada su u pitanju žene, preduzetnice i mladi do 35 godina starosti, za ovaj program je opredeljeno 100 miliona dinara, kaže Vesković. Ovde za ovaj program mogu da konkurišu žene koje su vlasnice i zakonski zastupnici privrednog društva. Ukoliko se desi da jedno privredno društvo ima više vlasnika, najmanje 51% vlasništva mora da bude u vlasništvu žene. Kada su u pitanju mladi ljudi, znači situacija je takođe vrlo slična, tu 51% mora da bude u vlasništvu osobe koja je mlađa od 35 godina ili on može da bude sam vlasnik i zakonski zastupnik. Ovde su sredstva koja se daju bespovratno nešto, da kažem, veća u odnosu na ova dva programa. Znači, 35% je bespovratnih sredstava, 45% za one opštine koje se nalaze u četvrtoj grupi kategorije razvijenosti. Ostatak se naravno dobije iz kredita kod Fonda za razvoj gde je kamatna stopa 1% ukoliko je sredstvo obezbeđenja garancija banke, ukoliko je neko drugo sredstvo obezbeđenja onda je znači kamatna stopa 2%. Ovi krediti se vraćaju do 5 godina i postoji mogućnost da se koristi grace period do godinu dana. Minimalni iznos koji može da se koristi po ovom programu je 40.000 dinara, a maksimalni 6 miliona dinara, i to za kupovinu opreme ne starije od 5 godina, za tekuće održavanje i operativne troškove, kaže Marija Vesković iz Regionalne privredne komore Kruševac. Ovo je projekat popularno nazvan 50-40-10, gde je po odobrenju od Uprave za agrarna plaćanja proizvođač koji je konkurisao, odnosno podneo prijavu, ostvaruje pravo da od Svetske banke dobije 50% bespovratnih sredstava, da ugovori sa poslovnom bankom kredit u iznosu od 40% vrednosti investicije, a učešće proizvođača je 10% ukupne vrednosti, objašnjava savjetodavac za agro ekonomiju Poljoprivredne savjetodavne i stručne službe u Kruševcu Zoran Starinac. Ovom prilikom moram kažem da je minimalna vrednost investicije koja je prihvatljiva po ovom projektu je 20.000 eura, naravno u dinarskoj protivvrednosti, i da svi oni proizvođači koji se bave stočarskom proizvodnjom, a zadovoljavaju nekih od ograničavajućih uslova, a to je
u proizvodnju mleka da je maksimum 19 krava na gazdinstvu u objektima koji su maksimalno predviđeni kapacitet 19 grla ili 19 grla tovne junadi ili 149 ovaca ili koza, da samo oni mogu da, što kaže, da konkurišu za ova sredstva iz ovog projekta. Što se tiče procedure, prvo se podnosi zahtev za odobrenje projekta, a kada uprava odradi sve zahteve i napravi rang listu u zavisnosti od bodovanja, uprava daje i rešenje o odobrenju projekta. Gde je proizvođač u obavezi da obezbedi pismo o namerama od svoje poslovne banke, da je banka voljna da finansira, odnosno da kreditira onih 40% vrednosti projekta, pod uslovima koje naravno banka odredi, odnosno pod uslovima koja banka ugovori sa proizvođačem. Otvara se namenski račun kod poslovne banke, gde sva sredstva i od Svetske banke i od poslovne banke se uplaćuju i 10% vrednosti koje je proizvođač dužan sam da uplati, i proceduralno sa tog računa se vrši plaćanje predmetne investicije. Završetak procedure, ukoliko proizvođač ostvari pravo na ova sredstva, još podrazumeva i... On je dužan da minimum 5 godina od dobijanja tih sredstava koristi taj predmet investicije, ne sme da ga otuđi i mora da ga koristi u nameni po kojoj je i aplicirao, da kažem, i tražio određena sredstva. Inače, rok za podnošenje zahteva počinje od 24. januara i traje do 23. februara ove godine, a predmet investicije su nabavka mehanizacije i opreme, kao i izgradnja i uređenje objekata za stočarstvo i pčelarstvo. Poštovani gledaoci, pratili ste informativnu emisiju Hronika opštine Varvarin. Hvala na pažnji.